U nastavku govorimo o obrazovanju u našoj zemlji i to o Bosna Sema obrazovnim institucijama. Riječ je o ustanovi u privatnom vlasništvu koja pokriva oblasti obrazovanja i odgoja sa sjedištem u Sarajevu. Osnovana je 1998. a njeni polaznici godinama ostvaruju odlične rezultate na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima iz matematike, fizike, biologije, stranih jezika i informatike. Faris Ramović i Mikail Bajram prije nekoliko dana okitili su se srebrenim medaljama na takmičenju iz informatike održanog u Turskoj. Njih dvojica samo su mali dijelić uspješnog kolektiva Bosna Sema obrazovnih institucija. Školu pohađaju uspješni matematičari, fizičari, informatičari koji nerijetko sa svjetskih i evropskih takmičenja te olimpijada u različitim oblastima donose brojne medalje. Tajna njihovog uspjeha, između ostalog, je kontinuiran rad i ogromna motivacija. Možda je za uspjeh zaslužan naš mentalitet. Vjerujemo da je uspjeh stol sa tri noge. Jedna je škola, druga porodica, a treća učenici. Ako postoji saradnja među njima, uspjeh je zagarantovan. Također i naredovno nas ima izuzetno dobre profesore i nastava je jednostavno. I drugačiji je odnos između profesora i nastavnika. On se odnos ipak prema nek kao prijateljima, ne kao profesorima. Bosna Sema obrazovne institucije u Sarajevu obilježile su Dan škole. Proslava je to brojnih školskih uspjeha, uspješnih učenika, studenata, kreativnih i uzornih ljudi. Multikulturalnost jedna je od odlika ovih obrazovnih institucija. Djeca iz Kine, Amerike, Turske, Indije i mnogih drugih zemalja svakodnevno provode vrijeme zajedno. Imam 13 godina i 7. razred. I kada si došla u Bosnu, jel ti se sviđa ovdje? Sviđa se mi i prošle godine da sam došla ovdje. Gdje si rođen? U New York. Imamo djecu iz različitih zemalja. Multikulturalnost je znak ljubavi, bratstva i jedinstva među učenicima. Vjerujemo da je to važno u Bosni i Hercegovini. Svi smo mi braća, želimo da i naši učenici žive na taj način. Razvijanje produktivnih stavova pojedinaca, prijateljstava, zajednice, rada i škole cilj je Bosna Sema obrazovnih institucija. Poštujući porodicu i društvo, uzoran učenik Bosna Sema će po završetku školovanja cijeniti mogućnosti života te izraziti spremnost da se žrtvuje u ime zajedničke koristi.